Cilj spoljašnjeg vrednovanja ustanova u obrazovnom sistemu, čiji se prvi četvorogodišnji ciklus završava, bilo je ocjenjivanje ostvarenosti određenih standarda. U ocjenjivanju učestvuje komisija koju čine prosvetni savjetnici, a koji su početkom maja sa najvišom ocjenom 4 ocijenili osnovnu školu Nikola Tesla u Novim Banovcima. Eksterna kontrola podrazumeva posete časovima, razgovore sa učenicima, roditeljima, pregled kompletne dokumentacije. Šta mislim da je presudilo je završni ispit koji je veoma bitan u sprovođenju evaluacije. Da li ste ili niste iznad republičkog proseka, postignuća učenika na raznim takmičenjima i vanškolskim takmičenjima i upravo ti IOP 3 koji jasno stavljaju do znanja da se škola, pored učenika koji imaju poteškoće u razvoju, kojima treba podrška, bavi i djecom koja traže i mogu više. Veliki se akcenat stavlja na opremljenost, kapacitete zgrade i pre svega na bezbednost učenika. Svaka škola bi trebalo i mora da garantuje da će da odreaguje u skladu sa protokolom i u skladu sa pravilnicima da zaštite svako dete, a na meni kao rukovodioću, nama kao školi je da tu to okruženje oko same ustanove bude što bezbednije. Direktor Novobanovačke škole je izuzetno zadovoljan ovim uspehom jer posljednjih godina beleže veliki uspon, a visoka ocjena ih obavezuje da zadrže ovaj nivo. Pored škole Nikola Tesla 4 su u prvom ciklusu eksterne evaluacije ocjenjene još u Staroj Pazovi osnovna škola Simeona Ranicki, srednja tehnička i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, osnovna škola Sveti Sava u Novoj Pazovi i predškolska ustanova Radost iz naselja Banovci Dunav.